Povodom odluke Disciplinske komisije Fudbalskog saveza Srbije oglasio se i gradonačelnik Čačka Milun Todorović, čije saopštenje prenosimo u celosti. Na jučerašnjoj telefonskoj sednici Disciplinske komisije Fudbalskog saveza Srbije na čelu sa predsjednikom Ivanom Nikolićem kažnjen je između ostalih i Fudbalski klub Borac 1926 sa -6 bodova i novčanom kaznom od 4 miliona dinara. Pod sumnjom se našla utakmica Pančevačkog železničara i Fudbalskog kluba Borac koju su Čačani izgubili rezultatom 1-0. Ovo je jedinstven slučaj da Disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije postupa neverovatnom brzinom i bez jednog dokaza odlučuje na štetu našeg čačanskog kluba. Naime, kako je navedeno, Borac je ugrozio i povredio integritet Prve lige Srbije. Postavlja se legitimno pitanje integriteta članova Disciplinske komisije Fudbalskog saveza Srbije kao i Fudbalskog saveza Srbije u celini, s obzirom na to da bez jednog dokaza biva drastičnim merama kažnjen klub, što nije prvi put, jasno pokazujući da određeni ljudi u Fudbalskom savezu Srbije, počev od članova Disciplinske komisije, Komisije za etiku, Stručnog odbora i Sudijske komisije, svoj rad baziraju na kompletnom neprofesionalizmu, neetičnosti, svesrdnosti, se trudeći već duži vremenski period da uruše ugled srpskog fudbala. Pozivam vršioca dužnosti predsjednika Fudbalskog saveza Srbije Marka Pantelića, dugogodišnjeg legendarnog reprezentativca, da uloži sav svoj integritet u ispitivanje ne samo ove, već i svih utakmica koje je naš klub igrao. Ako se ne utvrdi jedina istina da je naš borac nepravedno kažnjen uz očigledan pritisak, povući ćemo najradikalniji potez – istupanje iz liga koje su pod pokroviteljstvom Fudbalskog saveza Srbije, koji kao da se svesrdno trudi da uništi fudbal u Srbiji. Mladi momci, igrači Fudbalskog kluba Borac, koji se nad ljudskim snagama bore za dres poznatih zebri i koji časno nose i pronose slavu borca, nisu zaslužili da se na ovaj način omalovažava njihov trud i znoj. Fudbalski klub Borac 1926 je izričit u tvrdnjama da nije povredio integritet i kodeks fudbala u celini, nasuprot optužbama Fudbalskog saveza Srbije, koje su u potpunosti nepotkrepljene dokazima. Fudbalski klub Borac, koji je u srcu svih nas Čačana, borit će se svim pravnim sredstvima prvenstveno u državi, a potom, ako je potrebno, i pred nadležnim organima i institucijama u inostranstvu, kako bi dokazao istinu i isterao pravdu na videlo. Mi Čačani nećemo dozvoliti da određeni ljudi zbog svojih sitnih interesa urušavaju ime i kredibilitet našeg borca. Na nama je da u ovoj borbi istrajemo do kraja i svim pravnim sredstvima sačuvamo ugled i čast našeg neosnovano optuženog kluba.